الله أكبر الله أكبر. الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب العالمين، نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدًا عبده وحبيبه ورسوله، أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا وسراجًا منيرًا، لينذر من كان حيًا ويحق القول على الكافرين. صلى الله تعالى عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الكرام الهداة المهتدين، وسلم تسليمًا كثيرًا. قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم، بسم الله الرحمن الرحيم: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. وقال الله تبارك وتعالى: وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون. صدق الله العظيم. Neka je sva hvala i zahvala uzvišenom Allahu dželle šanuhu i neka je salavat i selam na Allahovog posljednjeg poslanika i miljenika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, na njegovu časnu, plemenitu i čestitu porodicu, na sve njegove ashabe i na sve one koji ga slijede do dana sudnjega. Draga braćo i cijenjene sestre, tema naše današnje hutbe je kakav si ili kakvi smo u očima muslimana i čestitih ljudi, po čemu se ističemo? U vjerodostojnom hadisu stoji da je poslanik alejhi salatu vesselam kazao: kada Allah zavoli nekog svoga roba, pozove meleka Džibrila i kaže mu: zavolio sam tog i tog čovjeka, pa ga i ti zavoli. A potom melek Džibril alejhi salatu vesselam doziva stanovnike nebesa i kaže: Allah je zavolio tog i tog čovjeka, pa ga i vi zavolite. A potom Allah učini da tog čovjeka zavole stanovnici i nebesa i zemlje. Braćo i sestre, ovaj hadis nam kazuje da uzvišeni Allah dželle šanuhu zavoli insana zbog njegove iskrenosti, dobrih dijela, dobrote i robovanja Allahu samo, te da ta iskrenost i dobrota biva sebeb da tog čovjeka zavole i meleki na nebesima i ljudi na zemlji. A obrnuto to znači: koga zavole muslimani, vjernici, čestiti i dobri ljudi, njega voli i Allah. Zato nam se, braćo i sestre, valja stalno propitivati kakvi smo u očima muslimana, kako nas muslimani i dobri ljudi doživljavaju, šta čestiti muslimani misle o nama i našim djelima. Naravno, ne zbog toga što mi dobra djela radimo radi hatara ljudi, već zbog toga što to može biti jedno relevantno mjerilo u odgovoru na pitanje kakvi smo mi i kod Allaha. Ovo pitanje treba sebi postaviti i alim i učenjak, i kadija i muftija, i trgovac i biznismen, i onaj koji obnaša neku odgovornu funkciju u društvu. Mi često iz vlastitog hira sami sebi tepamo i kažemo: šta to mene briga šta ljudi o meni govore i šta ljudi o meni misle. Tačno, nije bitno šta svi ljudi misle i govore o nama, ali je i tekako bitno šta dobri i čestiti ljudi, ljudi vrijedni pažnje, šta misle i govore o nama, ili barem šta preovladava u njihovom mišljenju o nama, da li preovladava da smo dobri i čestiti ili preovladava da smo suprotno od toga. Zato, braćo i sestre, osluškujmo tu povratnu informaciju, da tako kažemo, od dobrih ljudi i čestitih muslimana, kakvi smo to mi kao komšije u njihovim očima, kao radne kolege, kao radnici, kao poslodavci, kao rođaci, sinovi i šćeri. Kada je Ebu Bekr, radijallahu ta'ala anhu, preuzeo hilafet, svakoga dana, kaže se u predaji, da je poslije sabah namaza odlazio na jedno mjesto. A vrijedni i čestiti Omer, radijallahu ta'ala anhu,
jednog jutra je odlučio da ga u stopu prati i da vidi gdje to ide Ebu Bekr radijallahu anhu. Prateći ga je primijetio da je otišao u jedno muslimansko naselje, te da je ušao u oronulu malu kućicu. Kada je Ebu Bekr radijallahu anhu izašao iz te kućice, Omer radijallahu anhu je ušao unutra i zatekao jednu staricu koja je bila slijepa i nemoćna. Pa ju je Omer upitao, ko si ti Allahova robkinjo? A ona je odgovorila, ja sam jedna starica, nepokrijetna i slijepa. A Omer je upita, a ko je ovaj čovjek koji ti dolazi? A ona veli, kako ću znati kada sam slijepa, ne znam ko je. A Omer je ponovo upita, a zbog čega ti dolazi ovaj čovjek svako jutro? A starica kaza, spremi mi hranu, počisti kuću i pomuze mi ovce. Kada je ovo čuo, Omer radijallahu ta'ala anhu zaplakao je i kazao, Ebu Bekre, postavio si visoke kriterije halifama koji dođu poslije tebe. Eto, braćo i sestre, zašto nebesa i zemlja pamte Ebu Bekra radijallahu ta'ala anhu i mnoge druge velikane našeg ummeta koji su svojim dobrim djelima bili poznati kod svojih savremenika, pa je Allah njihov spomen sačuvao do današnjih dana. Braćo i sestre, kao što čovjek nije ono što sam o sebi govori i kako se riječima predstavlja, već ono šta i kako radi u svome životu, tako i naša djela više govore o nama od svih umotvorina i tehnologija koje nas zavode i mame, da sami o sebi govorimo riječima, a ne djelima. Valja biti razborit u ovom vremenu, pa razdvojiti imaginarno od stvarnog, korisno od beskorisnog, trajno od prolaznog. A današnje virtualno je upravo ovo imaginarno, nestvarno, zamišljeno, koje brani da jedni druge bratski i zbiljski osjetimo i kušamo, a gdje se treba i pokazati zapravo koliko vrijedimo. U živoj komunikaciji, imaginarni moral, vjera, vjerske vrijednosti, digitalni imaginarni prijatelji, digitalna predstava sebe kao jedna od najvećih samoobmana danas. Sve to nam otežava da poput Ebu Bekra radijallahu anhu iz navedenog primjera pokažemo svoju vrijednost, makar i u djelima koja su na izgled mala i lahka. Vjera i moral i ljudskost, braćo i sestre, se žive kušanjem i opipljivim iskustvom jednih sa drugima. Da li mi bježimo u virtualni svijet, virtualne svjetove, zbog slabosti i zbog straha od komunikacije jednih sa drugima je pitanje koje treba svakako svako od nas ponaosob sebi da postavi. Allahu naš, učini nas od robova koje ti voliš, koje vole meleki i dobri ljudi. Učvrsti nas na putu činjenja stvarnog dobra ljudima, da se ne umorimo na tom putu. Sačuvaj nas od svih vrsta samoobmana. Učvrsti na pravome putu nas i naše porodice, da se oni nas ne zastide i da se mi njih ne zastidimo. Amin ya rabbal alamin. Ala inna ahsana al-kalam yablagha an-nizam kalamullah al-malik al-aziz al-allam kama qala Allah tabaraka wa ta'ala fi nazm al-kalam wa idha quri'a al-quran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna ad-dina 'inda Allahi al-islam.